Servisne službe sa područja općine Lukavac u proteklom vikendu imali su ustaljen sistem rada u okviru svojih redovnih aktivnosti. Prema izvještaju službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Lukavac u protekla 24 sata, ljekari su obavili 119 pregleda, dok je medicinskih usluga evidentirano 120. Proteklu noć u policijskoj upravi Lukavac evidentirana je jedna saobraćajna nesreća na regionalnom putu Babice, u kojoj su dva lica lakše povrijeđena, a za dane vikenda dogodile su se dvije saobraćajne nesreće sa materijalnom štetom i zabilježen je jedan ostali događaj. Pripadnici teritorijalno vatrogasne jedinice Lukavac proteklu noć imali su jednu intervenciju na gašenju požara od udara groma u mjestu Prokosovići, dok je za vikend zabilježeno dvije intervencije na gašenju požara nisko rastinje u Bistarcu i Lukavcu. Prema izvještaju elektrodistribucije, napajanje grada električnom energijom i prigradskih naselja područja općine Lukavac danas je uredno, a uredno je bilo i za dane vikenda. Kada je u pitanju javno preduzeće Rad Lukavac, i dalje je na snazi zabrana upotrebe vode za piće iz gradskog vodovoda zbog povećane količine mangana. Odvoz smeća vrši se po planu i programu, a čišćenje javnih površina obavlja se po odluci nadležne općinske službe. I za dane vikenda komunalne usluge su se redovno obavljale.